posljednjeg takmičarskog dana na zimskom turniru u malom fudbalu u muškoj konkurenciji nastupale su ekipe u kategoriji kadeta. Najviše uspeha imala je ekipa Krajine, koja je u finalu bila bolja od vršnjaka iz ekipe Metal Branković i pobedila 5:3. Treće mesto osvojili su Blizanci i Drugari, koji su ekipu Knjaz savladali 9:3. Utakmica za peto mesto nije odigrana, pošto je ekipa Timočanina diskvalifikovana zbog nesportskog ponašanja. Titula igrača dana pripala je Petru Milovanoviću iz ekipe Metal Branković. Turnir je danas i zvanično završen takmičenjem devojčica, ali se fudbalski program u hali Kaplar nastavlja i tokom vikenda. Sutra i u nedelju, na istom mestu i u istom terminu, od 10 do 16 časova, igraće se utakmice u okviru mini-maxi lige za područje Timočke krajine uz učešće ekipa iz Bora, Zaječara i Knjaževca.